neću. Pa da. Aha. Pa da. Aha. Šta radi to mama? A stavlja cvijeće u vazu. Šta je ovo cvijet? Ovo cvijet? Jao. Ha? Cvijet. A šta je ovo? A? Šta? A kažeš vrijeme za tvoju kašicu, o to? Evo sad će mama da kaže, rekla mama mora da stavi prvo cvijeće u vazu, da se ne bi usušilo cvijeće. Pa da. Pa da. Svečko. Pa svečko to. Oooo, pa nećemo tako. Ja? Svečko, man. Pa šta je bilo? Vidiš li nam lijepa sad kuća, Zlato? Vidi lijepa nam kuća sad. Imamo lijepo cvijeće, pa nam lijepo u kući. Budi, budi, budi. Budi, budi, budi. Gdje je te tata? Bu. Bu. Ja? Što pratimo kamericu? Kamerica, tu vidim ja. Tu vidim i ja. Sad je interesantno, šta da radim.